Sa zadovoljstvom vas obavještavamo da je Herceg Fest pripremio bogat kulturno-umjetnički program za 49. praznik Mimoze. Kao što ste već čuli, Herceg Fest je izvršni producent praznika Mimoze. Pokrovitelji su opština Herceg Novi, turistička organizacija Herceg Novi, a uz svesrdnu podršku i naših tradicionalnih sponzora, ali i novih sponzora, ove godine smo kreirali bogat i sadržajan program koji uključuje i novine u odnosu na prethodnu godinu, a odnose se na sportski program, Dane Grčke u Herceg Novom i svečano zatvaranje praznika Mimoze. Naravno, u planiranju i kreiranju programa morali smo se uskladiti sa finansijskim mogućnostima koje su ove godine bile ograničene. I dozvolite me da vas sada detaljnije upoznam sa sadržajem programa. Za svaku nedjelju predvidjeli smo po jedan ekskluzivan događaj. Praznik Mimoze će početi 28. januara u 11 časova Abrumom, koji predstavlja atraktivnu uvertiru u praznik Mimoze. Za 2. februar je predviđeno svečano otvaranje praznika Mimoze karnevalskom povorkom u 19 časova od igala do trga Nikole Đurkovića. Zatim će biti upriličan i interesantan scenarij otvaranja koji će se odigrati na Bini, na samom trgu, a potom će uslijediti koncert Nine Badrić u 21 čas. 3. februara će biti upriličena tradicionalna fešta od Mimoze, ribe i vina u Kumboru, Đenovićima i Baušićima, a u 21 čas se održava maskembal u institutu dr. Simo Milošević. Gosti će zabavljati Tijana Dapčević i nezaobilazni egzodusi kao i klapa Stari kapetan. 5. februara će biti otvoreni Dani Beograda u dvorani Park, kabareom Halo Beograd, a 6. i 7. februara će u gradskoj kafani biti upriličena gastro večera začinjena interesantnim umjetničkim programom. Iskustvo od prethodne godine nam je ukazalo da je dobro da i ove godine se 2 večeri u gradskoj kafani posveti konzumaciji gastrospecijaliteta i umjetničkom programu. Tradicionalna izložba cvijeća će biti otvorena 9. februara u 11 časova u hotelu Vojvodina i trajeće do 11. februara. U okviru izložbe cvijeća biće organizovane i radionice za djecu. 9. februara se također organizuje i mediteranska fešta, otvorena ulica u Igalu u 19 časova, dakle to je tradicionalna fešta od ribe, vina i mimoze. Programom su predviđene i sportske aktivnosti. Takmičenje u piciginu će biti održano 10. februara u 11 časova na plaži Stara Banja, a istog dana u 15 časova krenuće dječja cvjetna povorka od trga Nikole Đurkovića do dvorane Park kao dio dječjeg programa. Radi se o radosnoj dječjoj povorci koja svojim maskama najavljuje i proljeće, zapravo oni su vjesnici proljeća. Novina u programu ove godine su Dani Grčke u Herceg Novom, koji se održavaju 13. i 14. februara. 13. februara će u gradskoj kafani biti upriličeno gastro veče i umjetnički program. 14. februara je planirana projekcija filma Haritonov hor u dvorani Park u 20 časova. Dani Grčke zapravo predstavljaju samo uvertiru u jednu buduću saradnju Herceg Novog sa Grčkom, jer postoji jedna snažna i istorijska veza koja povezuje Herceg Novi i Grčku. Naime, čuveni grčki nacionalni heroj Vasos Mavrovunitos, odnosno Vaso Brajović, je porijeklom iz Mojdeža, a njegova bista se nalazi ispred Atinskog državnog univerziteta, a prije deceniju i malo više je njegova bista podignuta u Podgorici, također u blizini Blažovog mosta. 16. februara se organizuje promotivni praznik Mimoze u Trebinju, zatim slijedi i tradicionalna sportska manifestacija Montenegro Mimoza Cup 2018. koja traje od 16. do 18. februara i
održava se u institutu dr. Simo Milošević. Za 17. februar u 11. sati je predviđena fešta na škveru, dakle tradicionalna fešta od ribe, vina i mimoze. 18. februara će se upriličiti dječji maskembal u institutu, termin predviđen za djecu do 7 godina je od 15 do 17 časova, a za djecu od 7 godina do, od 17 do 19 časova. 23. februara u 19 časova se organizuje još jedna mediteranska fešta od ribe, vina i mimoze u Herceg Novom, koja nosi već poznati naziv Otvorena ulica. Na svim ovim feštama, otvorenim ulicama, učestvovaće i Klape, Stari kapetan, Kastel Novo, zatim grupa Exodusi, Boka Band. A u okviru sportskog programa Praznika Mimoze, ove godine je novina je prva trka Karića, koja nosi naziv Karotrc 2018. Održat će se 24. februara u 12 časova od rudnika do škvera. Istog dana u večernjim časovima u 21 čas u institutu dr. Simo Milošević će se organizovati drugi maskembal na kojem će goste zabavljati ansambl Toć i Exodusi. 25. februara će biti upriličeno svečano zatvaranje praznika Mimoze. Sa posebnim zadovoljstvom ističem da će ovom prilikom biti upriličena spektakularna međunarodna karnevalska povorka, možda najduža do sada u Herceg Novom, na trasi od Igala do trga Nikole Đurković. Moram da naglasim da je Herceg Novi u maju 2017. godine na konvenciji u Malti obnovio svoje članstvo u Federaciji evropskih karnevalskih gradova. Na ovoj našoj završnoj karnevalskoj povorci će učestvovati nekoliko gradova članova FEK-a i zvanice FEK-a. Od gradova članova FEK-a će učestvovati Rijeka, Šabac, Pančevo, Strunica, NVU Maškarada Tivat, NVO Maškare Herceg Novi, a pored gradova zvanica učestvovaće i opština Viškovo sa svojim senzacionalnim halubajskim zvončarima, zatim volonteri školskog centra, kulturno-umjetničko društvo Ilija Kišić, NVO Bajamo Salsa, Maske iz Budve i Kotora i naravno mažoretke, gradska muzika Herceg Novi, mjesna muzika Đenović i trombonjeri. Kao i svake godine, praznik Mimoze se završava suđenjem karnevalu i koncertom na trgu Nikole Đurkovića, a ove godine će goste na trgu zabavljati Van Gogh.